I poslijeva ljudi, izvinjamo vam se. Već sam bio snimio ovo, nego bi se nije snimalo. E, da ću vam se pokazati kako napraviti na melom farmu. Čak je automat, čak je i automatizovana. Znači ne morate ništa vam se raditi kad, kad je napravite i imat ćete sve što vam treba u deskripciji upisano. Prvo, tra, trate dvije vode, znači ja vatan paket s dvije vode i e, dva obzervera vam trebaju, ovdje iza postavite ovako blokove, u stvari izvijavam se obzervere, pa onda blokove, onda tu redstone, Red, redstone, tu postojiš dva pistora, Uh, samo ovdje tu hovaš, posljediš melone, ovdje sam iskopaš ovako rupicu i tu posljediš dva česta i ovdje dva hopera. I tu do, cijela farma je napravljena, ja ću sad malo urijediti da ne bude sad tu